Pa presretna sam, moram reći da sam presretna kraj svega ovoga, kraj svoje obitelji, da smo uspjeli zaista. Jedan čovjek u takvom poslu ne može uspjeti. Kak se ono veli, iza svakog uspješnog muškarca stoji dobra žena, tako ja mogu kazati da iza svaka uspješna žena mora stajati i dobar muškarac, a i dobra obitelj. Ali iza vas je stajala i Zara i Krapinsko-zagorska županija, evo čuli smo puno je bilo zapravo pomoći i potpore u ostvarenju ovog projekta. Tako je, evo mi smo već na suradnji 5-6 godina zaista i sa županijom i sve što treba odraditi s naše strane prema županiji, ne mogu reći da mi za njih osobno radimo. Mi radimo ju za svoj interes, ali eto, oni se prezentiraju, znači mi svi zajedno idemo s tim proizvodima naprijed. Jer mi ne bi mogli to bez njih ostvariti, a da nas nema, i oni ne bi mogli to ostvariti. Da, tu zamisao i taj cilj. Mm-hmm. Tu je i Zara koja me pomogla jer ovaj projekt zapravo sufinanciran iz europskih fondova. Tako je, tako je. To je sufinancirano. Evo, tu smo vidjeli nekoliko, znači, i stolova, i perilica, suđa, pečnica i druge razne, znači, kak su rasladna komora, komora za dubinsko. To je sve pokriveno iz fondova Europske unije.